Cvijanovićeva je poručila da Srpska ne može primati migrante na svoju teritoriju i da ima puno povjerenje u policiju i Ministarstvo unutrašnjih poslova Srpske. Naravno, olakšana je stvar time što je Republika Srpska i njene institucije jasno zauzela čvrst stav i to na vrijeme, prije nekoliko godina, sjećam se, tad sam bila na čelu vlade, kad smo definisali zapravo da mi ne možemo primati migrante ovdje, da moramo naravno s njim raspoloživim pravnim i dozvoljenim sredstvima da se borimo protiv toga i naravno da pokušavamo da utičemo na organe na nivou BiH da rade svoj posao i rješavaju određena pitanja i kad je riječ o readmisiji, kad je riječ o jačanju, dakle, granične linije, odnosno granične službe i tu je naša policija stavila se na raspolaganje. Ponovila je da Srpska nema uslova za smještaj migranata na svojoj teritoriji. Financijski možda i najmanje, iako se svi bave financijskim aspektima, ali i zdravstveni, i bezbjednostni, socijalno-društveni, ukupno gledajući, zato što to znači definitivno veliki izazov i za moćne sisteme, a ne samo za Republiku Srpsku. S druge strane, mi ne znamo ko su ti ljudi. A moram reći i ono što mi mnoge zamjere ovako koji dolaze sa zapada, ali nismo mi nikakve aktivnosti kao Republika Srpska, pa čak ni BiH vodili u tim dalekim zemljama, nismo tamo nikoga smjenjivali, rušili režim, nismo vodili ratove, nismo obezbijedili da se krene u neko masovno organizovano kretanje ove vrste i sve ono drugo što taj projekat znači, nije to samo, dakle, jedna dimenzija. Prema tome ne možemo ni da budemo odgovorni za ovo. Ministar unutrašnjih poslova Srpske Dragan Lukač izjavio je da pripadnici MUP-a Srpske kontrolišu kretanje migranata i da se svakodnevno nalaze na međuentitetskoj liniji. Nećemo dozvoliti da migranti na bilo koji način ugroze građane ili da počine krivična djela i prekršaje koji mogu dovesti u pitanje bezbjednost, rekao je Lukač. Istakao je da MUP Srpski ima dovoljno policajaca angažovanih na kontroli kretanja migranata. Načelnik opštine Novi Grad Miroslav Drljača rekao je da do sada nije bilo incidenata migranata i lokalnog stanovništva u blizini entitetske granice, ali da su građani sa razlogom uznemireni. U naselju Blatna se građani organizuju, tokom noći dežuraju i prate kretanje migranata, roditelji prate djecu u školu, a u vrijeme kada su kod kuće, djeca nisu bez odraslih vani, kaže on.